Još jedna u nizu benzinskih stanica Mihajlović otvorena je na 10 km od Svilajnca, na starom putu za Jagodinu u selu Gložane. Na ovoj, kao i svim ostalim benzinskim stanicama Mihajlović, kupci će moći da nabave ne samo gorivo vrhunskog kvaliteta i neophodnu prateću opremu, već i da pazare u dobro opremljenoj prodavnici. U narednom periodu potrošače čekaju popusti, sniženja i akcije, po kojima je sistem benzinskih stanica Mihajlović prepoznatljiv. Radno vreme benzinske stanice Mihajlović u Gložanu je svakog dana od 7 do 20 časova. Skinite sve sa strane, uveličite, zaustavite.